U skladu sa odredbama zakona i utvrđenim rokovima, izborna komisija u opštini Šid sprovela je sve planirane aktivnosti. Izborna komisija počela sa radom 8. marta i na prvoj sednici su donete te prve odluke, znači o usvajanju poslovnika o radu izborne komisije, zatim obrasci na kojima će kandidati, odnosno stranke, podnositi dokumentaciju za svoje liste i izbor štamparije koja će vršiti štampanje i obrazaca kasnije i glasačkih listića. I uglavnom to je to bio sadržaj te prve izborne komisije. Dalje su tekle sednice po potrebi, znači kako je koja stranka donosila svoj materijal i predavala ga, izborna komisija se sastajala i prema zakonu određivala svoj posao. Znači, pregledala materijal koji je dostavljen i usvajala izborne liste. Usvojeno je ukupno i proglašeno ukupno 7 izbornih lista koje su sad već na zbirnoj izbornoj listi. Tokom postupka kandidature prihvaćeno je i proglašeno ukupno 7 izbornih lista, koalicija stranaka i pokreta, koje se bore za 39 odborničkih mesta u Skupštini opštine Šid. To su liste pod 1 je Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, zatim pod 2 je dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, pod 3 je Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, pod 4 je Vreme za pristojne ljude, to je koalicija koju čini Demokratska stranka, Liga socijaldemokrata Vojvodine, Socijaldemokratska stranka i Zelena ekološka partija, Zeleni liberalno-demokratska partija. Zatim pod 5 Srpski pokret Dveri, Demokratska stranka Srbije, Sanda Rašković Ivić, Boško Obradović, pod 6 Srpska narodna partija, Nenad Popović i pod 7 Narodni pokret Dinara, Drina, Dunav. Nalazimo se ovde u zgradi opštine, iza nas je skupštinska sala koja je zapečaćena. Iz kog razloga? Pa iz razloga što se u njoj nalaze glasački listići koji su već odštampani, znači u subotu 16. aprila je izvršeno štampanje glasačkih listića i oni su sad deponovani u sali do izbora. Obavljena je i potrebna edukacija predsjednika biračkih odbora, a podeljene su i obaveštenja glasačima gde u nedelju 24. aprila mogu da ostvare svoje glasačko pravo.